Još jedna redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi organizovana je danas u Šidu. Akciji se odazvalo 46 lica, a nakon lekarskog pregleda krv su dala 44 dobrovoljna davaoca, od toga dvoje po prvi put i 7 žena. Akcija je protekla po planu uz zadovoljavajući broj prikupljenih jedinica dragocene tečnosti. Još jedna odlično organizovana akcija ovdje u Crvenom krstu Šid u saradnji naravno sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. Odlično protiče akcija, nadamo se da ćemo do kraja akcije prikupiti bar 50 i više jedinica krvi. S obzirom da su velike nestašice krvi, a potrebe sve veće i veće kako za te neke hitne intervencije, tako i za zakazane elektivne operacije. Trudimo se da svakodnevno prikupimo što veći broj jedinica. Svaka krvna jedinica nam je izuzetno bitna bez obzira na krvnu grupu. Opet nekako uvek akcenat stavimo na te negativne krvne, odnosno krvne grupe sa negativnim RH faktorom, ali naravno svi davaoci bez obzira na krvnu grupu su nam više nego dobrodošli. Svi oni koji se dobro osjećaju, koji nemaju trenutno nekih respiratornih tegoba, koji ne piju terapiju, nemaju nekih alergijskih reakcija ili su preležali koronu pre više od mjesec dana, su dobrodošli na svaku našu akciju. Na sajtu budidavaockrvi.com se mogu informisati o predstojećim akcijama, o terminima i mesto održavanja. Prema rečima doktorke Nede Kocić, saradnja sa Crvenim krstom u Šidu je veoma dobra, a i odziv humanih građana vredan je pohvale. Odlični, Šiđani su izuzetno humani, trude se da se dozovu na svaku našu akciju, imamo i redovne davaoce, imamo i one koji prvi put dođu pa im se dopadne i taj osjećaj da nekome pomognu, a s druge strane pomognu i sebi, malo popričamo, obavimo sistematski pregled, tako da u suštini jedno je lijepo iskustvo davanje krvi. Pored lekara koji predvodi tim tokom akcije, tu je i medicinsko osoblje koje vodi brigu da sve bude uredno upisano po protokolu. Vodi se evidencija u knjižici davalaca kao i o svakoj jedinici krvi koja se po propisu skladišti. Pored toga, tu su da prate stanje i pruže pomoć davaocima ukoliko se za to ukaže potreba. Naredna redovna akcija davanja krvi u Šidu najavljena je za 25. novembar.